Danas je pred većnicima bilo puno tačaka dnevnog reda. Jedna od sigurno najbitnijih je izmjena odluke o budžetu, takozvani rebalans. Da podsjetim da je to drugi rebalans ove godine, da smo u nas jednom prethodnih sednici imali već jedan rebalans. I ovaj drugi, kao i taj prvi, je predstavlja povećanje budžeta. Dakle, po tom novom rebalansu budžet je planiran u visini od 1.645.000.000 dinara i to je povećanje od oko 80 miliona dinara odnosno na prethodni budžet, odnosno na prvi rebalans. Osnovni izvor povećanja jeste ostatak viška prihoda iz prethodne godine koji ovim rebalansom prebacujemo u ovu godinu i takođe povećanje prihoda po drugim osnovama, po drugim vrstama poreza koji su u prethodnom periodu ostvarili dobro ostvarenje iznad planiranog, tako da sada povećavamo određene pozicije i sa tim svim povećanjima, kažem, oko 80 miliona dinara je povećanje budžeta u odnosu na prvobitni. Sa druge strane, taj povećani deo, taj višak prihoda, raspoređujemo na određene budžetske korisnike, shodno njihovim potrebama i zahtevima, a posebno bih istakao da je dodatno opredeljeno i za infrastrukturne projekte koje ima direkcija za izgradnju. Da li možda imate brojke, recimo da kažemo, kada reč o rashodima ili prvo punjenju budžeta, a onda o rashodima koji predstoje? Pa ja sam rekao, dakle, ostatak viška prihoda iz prethodne godine, koji je u većem iznosu opredeljen prvim rebalansom, sada po izradi završnog računa je prebačen u ovu godinu, reč je o cifri od, samo trenutak, još 25 miliona dinara. Takođe je značajno povećanje poreza na imovinu zbog izgradnje nove fabrike Tigar Taresa, pa je po tom osnovu takođe opredeljen značajan iznos, a ovo ostalo su, da kažem, po raznim kontima manji iznosi sredstava.